Dobar dan, poštovani gledaoci. Zaražene ptice u okolini Prijedora bile su zaražene virusom H5N8. Potvrđeno je to iz laboratorije Veterinarskog fakulteta u Sarajevu. Do sada nisu utvrđeni slučajevi zaraze ljudi ovim virusom, međutim, iako je vjerovatnoća zato mala, ona se u teoriji ne može u potpunosti isključiti. Uzroci sa žarišta bit će upućeni na konfirmaciju i u referentnu laboratoriju Europske unije. U akciji Kurir pripadnici Federalne uprave policije uhapsili su 7 osoba zbog organizovanog kriminala, zloupotrebe položaja ili ovlaštenja i krivotvorenja službene isprave. Uhapšeni su advokati Esad Hrvačić, Ismet Hamzić, Samina Skopak i Selma Taraniš, te Vildana Ligata, uposlenica kod advokata Hamzića, te Muamer Pita i Zaim Spahović, kuriri u Opštinskom sudu u Sarajevu. Nakon krim obrade u Federalnoj upravi policije bit će predati tužilaštvu kantona Sarajevo, po čijem nalogu su i uhapšeni. U Bosni i Hercegovini nema odluke o reviziji presude protiv Srbije i s tim je upoznat Međunarodni sud pravde u Hagu, poručuje to predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. S druge strane, Fondacija Pravda za Bosnu i Hercegovinu i Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti u petak organizuju savjetovanje o podnošenju zahtjeva za reviziju presude. Pokrovitelje Bakir Izetbegović. Pozivnica za savjetovanje pod pokroviteljstvom člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića upućena je na desetine pojedinaca iz političkog i akademskog života. Više detalja nema. Organizatori su nedostupni za medije. Svaka aktivnost u vezi s revizijom presude bila bi suprotna Ustavu države, jasan je Ivanić. Ja sam se stavio do znanja da je agentu tužbe istekao mandat i da on ne može u ime Bosne i Hercegovine podnositi tužbu, kao ni bilo koji drugi organ, bez sastanka i odluke predsjedništva. Ivanić je stavove prenio i agentu Sakivu Softiću, te razgovarao, kaže, sa registrarom Međunarodnog suda pravde. Iz svih tih razgovora jasno sam stekao utisak da svaka revizija jeste novi slučaj koji podrazumijeva podršku organa Bosne i Hercegovine. Ovdje te podrške nema. Osvrnuo se i na lidere SDS-a i SNSD-a, Vukotu Govedaricu i Milorada Dodika, koji, kaže, samo pričaju bez konkretnih poteza, a koji su tražili da zakaže sjednicu predsjedništva. Dodaje da je pokušao, ali da nije bilo saglasnosti druga dva člana predsjedništva. Govedaricu i Dodika pita šta su poduzeli da spriječe reviziju. Ako ko treba da traži sjednicu predsjedništva, onda je to gospodin Izetbegović. Jedino na taj način on može dobiti legitimitet za ovu tužbu. S obzirom da je svima jasno da će odluka biti donesena nakon sastanka u petak, a u petak se okuplja ne vladine organizacije, a ne institucije Bosne i Hercegovine, više je nego jasno da ova tužba nema legitimitet Bosne i Hercegovine, nego se pokušava zloupotrijebiti ime i institucije Bosne i Hercegovine. Sve su to razlozi zbog koji će država ući u veliku krizu, siguran je Ivanić. Najveću štetu će, smatra, imati oni koji žele reviziju. Ovdje se u ime BiH jedan član, jedna trećina predsjedništva opredjeljuje da diže tužbu protiv druge države. To je rušenje Ustava. Na sastanak u petak će i predsjednik SDP-a BiH. To nije odluka koju treba donijeti advokatski tim ili uski krug ljudi, mišljenja je Nikšić. Najsretniji bi bio i vjerojatno najveći dio građana Bosne i Hercegovine, to je samo pravno pitanje i da se može ići na to da sud donese odluku na osnovu argumenata, činjenica i dokaza. Što se tiče mog stava, ja zaista mislim da treba sagledati sve okolnosti i činjenice, na osnovu toga hladne glave donijeti odluku. U slučaju postojanja činjenica koje ukazuju na nove dokaze, niko nema pravo zaustaviti i ispriječiti da se dođe do pravde i istine u tom slučaju. Svakako da spadam i one ljude koji kažu da ukoliko smo izgubili ovih 10 godina zaista uludo, a to ćemo tek čuti, ne želim da špekulišem, i nema nikakvih novih činjenica i dokaza da ne treba grlom u jagode ići i praviti novi problem na području Balkana i ovdje ove reke. Konačan stav o eventualnoj reviziji presude trebao bi biti poznat nakon savjetovanja u zgradi Sarajevske vijećnice u petak.
Odlukom predsjedništva Bosne i Hercegovine, Sakip Softić imenovan je za BH agenta u Međunarodnom sudu pravde u Hagu po tužbi protiv Savezne Republike Jugoslavije. Njegov mandat zvanično traje i danas, izjavio je to bivši agent u ovom sudu i ustavnopravni ekspert Kasim Trnka. Kaže da sumnja stvara polemike. Da li je revizija novi postupak ili nastavak ranijeg? U statutu i pravilima Međunarodnog suda pravde nema odredbe kojom se podnošenje prijedloga za reviziju smatra novim postupkom. Prijedlog za reviziju je nastavak postupka u kojem se otvara rasprava samo o pitanju koje je označeno u prijedlogu za reviziju. Ukoliko predstavnik tužene strane ospori legitimaciju agenta BiH, o tome nakon rasprave treba odlučiti sud. Nema mjesta političkom diskursu o kvalitetu mandata agenta. Bosna i Hercegovina i Crna Gora potpisale su sporazum o saradnji u procesu pristupanja Evropskoj uniji. On će Vijeću ministara i crnogorskoj vladi na bilateralnoj osnovi omogućiti da intenziviraju politički dijalog i saradnju. Delegacija Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjedavajućim Vijeća ministara svečano je dočekana u Crnoj Gori. Denis Zvizdić sastao se sa predsjednikom vlade Crne Gore Duškom Markovićem, a glavna tema razgovora bila je unapređenje saradnje između dvije zemlje. Ova posjeta nije samo prilika da potvrdimo tako dobre odnose, već ona ima i za cilj da nas sve zajedno postakne, da te odnose unapređujemo i u budućnosti i da ukupnim angažovanom dvije vlade doprinosimo većem kvalitetu tih odnosa, kvalitetnijoj valorizaciji naših razvojnih mogućnosti i naravno ukupno boljem razumijevanju. Dijalog, a ne nikako slanje poruka, smatramo baznim instrumentom i modelom na kojem treba graditi buduće odnose među zemljama Zapadnog Balkana. Dodao je Marković da je Crna Gora spremna da Bosni i Hercegovini pruži pomoć na evropskom putu i izrazio očekivanja da će naša zemlja do kraja ove godine dobiti kandidatski status. Izražen je i zajednički interes za proširenje trgovinske i ekonomske saradnje, a istaknuta je i potreba za zajedničkim infrastrukturnim projektima kojima bi se poboljšao promet roba i ljudi. Cestovno povezivanje Sarajeva i Podgorice i željezničko povezivanje na pravcu trase od Čapljine preko Trebinja do Nikšića, pa i dalje ćemo se povezati sa drugim zemljama kao što je recimo Albanija. Predsjedavajući Zvizdić pozvao je privrednike Crne Gore da učestvuju na Mostarskom sajmu kao i na Sarajevo biznis forumu. Cilj ove posjete upravo i jeste dalji razvoj regionalne saradnje, ali ovaj put kroz direktnu komunikaciju i dijalog koje smatramo ključnim i osnovnim instrumentima za rješavanje svih otvorenih pitanja ili za definiranje projekata koji će značiti dalji ekonomski razvoj naše dvije države ukupnog regiona i u stvari kreiranje dalje evropske i ekonomske perspektive i Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Potpisan je i sporazum o saradnji u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Sporazumom se jačaju dijalog i saradnja državnih tijela u oblasti evropskih integracija, te potiče jačanje ekonomske i saradnje u oblasti turizma, pravosuđa i unutrašnjih poslova. Između dvije države nema otvorenih pitanja i odnosi su jako dobri. Zaključeno je ovo nakon sastanka predsjedavajućeg Zvizdića sa predsjednikom Crne Gore i Skupštine Filipom Vujanovićem i Ivanom Brajovićem, tokom kojeg se razgovaralo o unapređenju bilateralnih odnosa. Zvizdić je istakao da su dobri odnosi primjer za cijeli region i da samo politički dijalog i saradnja zemalja regije vodi ka miru i prosperitetu Zapadnog Balkana. Dodao je da će upravo međusobni odnosi determinirati brzinu ekonomskog razvoja država i daljnji tok integracijskih procesa regije. Ustavno-pravna demokratska asocijacija Vijeća građana Bosne i Hercegovine izradila je rezoluciju o nužnosti ustavnih promjena u našoj zemlji kojom od međunarodne zajednice traže da na građanskim principima uredi Bosnu i Hercegovinu. Svoj zahtjev su uputili svim relevantnim međunarodnim institucijama i ambasadama Rusije i Sjedinjenih Država. Mi tražimo da međunarodna zajednica jednostavno uredi ovu zemlju shodno svojim načelima, odnosno shodno svojim mogućnostima kako oni i vode ovu zemlju koje održavaju kao pod protektoratom postojeće
stanje u ovoj državi ne mogu riješiti tri zaraćene etno-religijske naroda koje isključivo radi na principu, znači zasnovanog na formiranju svojih entiteta, odnosno podjela ove države. U Arcelor Mittalu potpisan je ugovor sa holandskom kompanijom Danelli Corus za generalni remont visoke peći. Vrijednost investicije je oko 38 miliona maraka. Radovi na remontu visoke peći, pogona koji predstavlja jedan od najvažnijih segmenata u integralnoj proizvodnji čelika, trajeće 70 dana, počev od februara naredne godine. A sutra počinje primjena izmijenjenog zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini kojim su pooštrene novčane kazne. Policija će za prekoračenje brzine kažnjavati od 50 do 1000 maraka. Kazne za vožnju u alkoholiziranom stanju također se kreću od 50 do 1000 maraka, a isti iznos je predviđen i za upravljanje vozilom bez položenog vozačkog ispita i neregistrovanog vozila. Kazne od 100 do 300 maraka predviđene su za vozače koji koriste mobilni telefon koji nije prilagođen upotrebi u vozilu. Također će biti kažnjavani biciklisti i pješaci koji korištenjem telefona ili slušalica budu ugrožavali sigurnost u saobraćaju, a predviđena kazna je 40 maraka. Kaznu od 100 do 300 maraka plaćat će vozač i svi putnici u automobilu ako ne budu vezali sigurnosni pojas, a za vožnju djeteta mlađeg od 12 godina na prednjem sjedištu predviđena je kazna od 400 do 1000 maraka. Za škripu gumama kazna je 250 maraka. Broj osoba koje su u protekloj godini ilegalno prešle granice i ušle u Bosnu i Hercegovinu povećan je za 21%. Ovi podaci, ali i mnogi drugi, predstavljeni su na godišnjoj konferenciji za novinare granične policije Bosne i Hercegovine. Direktor Zoran Galić istakao je da je čak 218 osoba zatečeno u ilegalnom prelasku granice. Rekao bi da po svim segmentima zaštite elemenata sigurnosti granične crte Bosne i Hercegovine, što je u interesu Republike Hrvatske, s obzirom da sa Republikom Hrvatskom graničimo u najduljoj mjeri, negdje oko 1003 km, tako nešto. Ta naša suradnja je stalno kontinuiteta i u tom pogledu, u tom zajedništvu, u stvarivanju te suradnje, glavni nam je cilj maksimalno posvetiti pozornost zaštiti elemenata državne granice, odnosno granične crte. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je jedino izvjesno da se sam neće kandidovati na predsjedničkim izborima, kako se špekulisalo. Kada je riječ o njegovom dogovoru sa premijerom Aleksandrom Vučićem, rekao je da će se sve znati u nekoliko dana, možda čak i večeras. Vučić u emisiji Upitnik Radio Televizije Srbije saopšti ime kandidata, odnosno svoju kandidaturu. Na pitanje o podršci SNS-a Nikolić je rekao da uz njega i Vučića stoji isti procenat članstva i da će onaj ko bude kandidat dobiti glasove cijele stranke. Ja mislim da smo mi skoro sve dogovorili, ali možda ćete večeras to čuti od Aleksandra, možda sutra, ali danas ne. Nego nisam hteo da vas izbegnem. Naravno da Aleksandar Vučić može da pobedi. Apsolutno. I lakše nego ja. Ali reći da ja ne mogu da pobedim, onda treba da se kaže, a ko će to pobedi? Zvaničnici Evropske unije oštro kritikuju antiimigrantsku politiku američkog predsjednika Donalda Trumpa i njegovu najavu izgradnje zida na granici sa Meksikom. Evropski parlament je održao posebnu sjednicu na kojoj je raspravljano o Trumpovim kontroverznim odlukama, a lideri političkih grupa su tom prilikom Trumpa oštro kritikovali i nazvali diskriminatorom i razdvajačem. A istovremeno se u Evropskoj uniji već nalazi 12 zidova podignutih bodljikavom žicom kako bi se Evropa zaštitila od dolaska izbjeglica koje bježe od ratova, siromaštva i nasilja. Savjetnik za američku nacionalnu sigurnost Michael Flynn podnio je neopozivu ostavku. Bijela kuća je objavila kako je odstupio s dužnosti zbog svojih kontakata sa Rusijom. Flynn je navodno razgovarao o američkim sankcijama prema Rusiji prije nego što je Trump preuzeo ured predsjednika. Njegov odlazak dolazi nakon izvještaja da je Ministarstvo pravosuđa prošlog mjeseca upozorilo Trumpovu administraciju da je Flynn obmanjivao službenike administracije vezano uz njegovu komunikaciju sa ruskim ambasadorom u Sjedinjenim Državama i da je procijenjeno da je ranjiv na ucjene Rusa.
Sjeverna Koreja je uz negodovanje odbacila saopštenje Vijeća sigurnosti o lansiranju balističke rakete tokom vikenda i objavila da su sve izvršene probe mjere samoodbrane radi zaštite sopstvenog naroda od direktne prijetnje neprijateljskih snaga. Vijeće sigurnosti sinoć je uz osudu lansiranja rakete zatražilo od članica da udvostruče napore za jačanje sankcija protiv Pjongjanga. Nivo vode i pritisak na zidove najveće američke brane u mjestu Oroville u saveznoj državi Kaliforniji smanjen je u proteklim satima, ali rizik od pucanja dalje postoji, pa je na snazi odluka o evakuaciji oko 200.000 stanovnika iz područja nizvodno od brane. Ured guvernera Kalifornije proglasio je vanredno stanje i angažovao nadležne službe da izvrše popravke na oštećenim zidovima. Toliko u Dnevniku 17. Hvala na pažnji i doviđenja.